Nikom Kars iz Kragujevca je jedan od domaćih izlagača i evo šta su pripremili za ovogodišnju sajamsku manifestaciju. Nikom Kars će ove godine biti prisutan na sajmu automobila u Kragujevcu. Sajam se održava od 9. do 12. decembra. Prošlu godinu smo preskočili zbog situacije sa COVID-om. Nadamo se da će ove godine biti dobra posećenost, bez obzira što nije ni ova nešto mnogo sjajna, ali mislim da ćemo ispoštovati sve te neke mere koje su potrebne. Za ovu godinu smo pripremili premijeru jednu, znači koja zbog neodržavanja sajma u Beogradu praktično će biti premijera u Srbiji, znači na nekom od sajmova. Radi se o novom modelu Nissan Qashqai-a. Od sledeće godine očekujemo premijeru novog X-Trail-a za evropsko tržište. Jedva čekamo da onda zaokružimo ponudu sa naša tri crossovera sa Nissan Juke-om, Qashqai-em i sa X-Trail-om. Ono što je interesantno za prodaju vozila koje je sad u toku i imamo u ponudi vrlo povoljne načine finansiranja i za pravne i za fizička lica. Za fizička lica su tu neki krediti koji su sa kamatnim stopama koje su daleko, daleko ispod onih redovnih kamatnih stopa koje klijenti mogu da dobiju kod drugih nekih banaka i ono što je interesantno, uz sve te načine finansiranja klijenti dobijaju na poklon i produženu garanciju za vozilo. Da li će posetioci imati prilike i da probaju neke od vaših aktuelnih modela? Mi smo tu na sajmu ta 4 dana, blizu smo sajma, moći ćemo da organizujemo i neku test vožnju. Kad završi sajam, znači naravno dođite da nas posetite ovde, uvijek imamo test vozila, što je najbitnije prilikom odluke za kupovinu automobila, da možete da probate auto, da vidite da vam taj auto leži, da li vam se sviđa u nekim realnim uslovima u saobraćaju. Epidemiološka situacija sprečila je da se u prethodnom periodu održavaju sajamske manifestacije, a Auto Expo u Kragujevcu je prvi i jedini sajam automobila koji će se ove godine održati u Srbiji.